U opštini Prijepolje u toku su radovi na sanaciji spomeničkih kompleksa u Vakufu i u blizini zgrade opštine. Na inicijativu Društva srpskih domaćina, koje je podnelo zahtev za sanaciju još u proleće, a koje je ujedno i investitor radova, opštinsko veće je na jednoj od prvih sednica to i prihvatilo i izdalo saglasnost za početak radova. Odlukom opštinskog veća sadržaj teksta na spomen pločama neće se menjati, a sanacijom spomenika u Vakufu bit će rešeni problem vode, koja je narušavala izgled ovog spomenika. Na ovom spomeniku ovdje u Vakufu geografija i dimenzije spomenika ostaju gotovo identične, s tim što će se česma samo izmjestiti za par metara, a spomenik će dobiti jedan novi moderni izgled i bit će od drugog materijala, bit će znači urađen od granita. Što se tiče spomenika kod opštine, taj spomenik malo menja geografiju, to jest izmenjuje se sadašnja lokacija za nekih 15 metara i zauzima malo veći prostor nego što je prebio. Znači, uvidom u projektnu dokumentaciju vidjeli smo zaista da su oba projekta u skladu sa željom i potrebama svih građana i da će ove dve lokacije biti urađene onako kako očekuju svi građani opštine Prijepolje. A što se tiče tabli, opštinsko vijeće je donijelo odluku da se ne može, a i znamo da to nije ni bila želja investitora, da se menjaju natpisi u bilo kom obliku, znači ostaju onakvi kako su bili pre. A što se tiče te male ploče na koje će pisati ko je izvođač radova, to je pravo zaista svakog i potreba svakog investitora da upiše ko je izvođač i ko je investitor ovih radova. Sanacijom ova dva spomenika, opština Prijepolje dobit će dva velelepna spomen obeležja.